година беше изненадување твоето доаѓање во Битола. Многу пати си ја раскажал приказната, меѓутоа колку беше виновен Бабич за твоето доаѓање, колку беше виновно тоа што во Македонија можеби ракометот е, не знам, екстремно популарен и колку време планираш да се задржи во Битола? Pa sigurno da će značiti, on je jedan stvarno super iskusan trener, vodio je puno klubova i sigurno da za nas je jedan veliki to dobitak, za sve nas, ne samo za mene. Tako da mislim da mi može puno pomoći da dam što više prije svega klubu, ekipi i onda samome meni. Što se tiče rukometa u Makedoniji, rukomet je uvijek u Makedoniji bio po meni sport broj 1, tako da sigurno da je i to jedan od utjecaja da se rukomet u Makedoniji diže na jedan viši nivo, bio utjecaj da dođem sigurno kao i roster koji se slagao za sljedeću sezonu, to je ovu sad sezonu što dolazi, koja se nadamo da će se odigrati, kako ova sad korona, pa ćemo vidjeti kako će i sve dalje. Ali to je jedan od mojih razloga i dobar projekat koji je Eurofan Pelister napravio za sljedeću sezonu i to mi se jako svidilo i to me je tu privuklo. Колку од оно што ти го слушал за Пелистер, за Битола, верувам дека сигурно може би една излази во Македонија Битола, колку е тоа што си го слушал вистински, колку е тоа она вистинското? Дали има разлика од оно што си го слушал и оно што си го доживеал? Kad su mi govorili o Bitoli i moj otac i svi znaju za Bitolu iz onih vremena, tako da kad sam potpisao tu, točno što su govorili tako je. Stvarno su ljudi topli, prihvatili nas 5-6 dana koliko smo tu, prihvatili su nas ljudi, stvarno super, topli su ljudi, što god treba su na usluzi, pomognu što u klubu, što u suigrači, što u samome gradu, kao građani Bitole, tako da mogu sve samo najbolje reći i za sad tu se osjećam stvarno ugodno. Evo, nije puno prošlo, ne mogu sad davati neki svoj rezime svega toga, ali mislim da jedan mali grad, fin grad, ima dušu, što bi mi rekli, Hrvatska. Доаѓаш како засилување во Пелистер и сите од тебе очекуваат голови. Сите очекуваат да решаваш утакмици, да бидеш најдобар. Колку ти е тоа, можеби товар, колку е тоа за тебе нормална работа? Pa gledajte, sigurno da očekuju, došlo je tu još par igrača isto, koji će sigurno sad očekivati normalno, šta je to i sportski. Tako da nije to veliki pritisak, baš za mene nije veliki pritisak. Ja znam zašto sam tu došao, znam što se očekuje od mene i ja sam spreman to dati klubu. Što se očekuje od tebe i što očekuješ ti? Pa očekuju se golovi sigurno, što je najbitnije. A klub kao klub, normalno, imamo svi velike ciljeve. Nijedan sportaš ako nema velike ciljeve ne može biti dobar sportaš. Tako da kao klub i mi svi igrači i svi očekujemo rezultate, očekujem da što dalje doguramo i to se od nas očekuje, s obzirom da ovu sezonu imamo stvarno dobru ekipu sa vrhunskim pojedincima koji imaju svoje specijale, svoje potencijale. Tako da mislim za mene, ja osobno, mislim da će ova sezona, ako budemo svi kako sad stvari stoje u ekipi, ovako složni, ovako nabrijani željni rukometa nakon ove stanke velike i budemo to sve posložili i šta ja kažem uvijek puhali u isto jedro, napravit ćemo velike rezultate.